Takmičari karate kluba 014 iz Valjeva uzeli su učešće na prošlonedeljnom prvenstvu u Kruševcu i u veoma jakoj konkurenciji postigli izuzetne rezultate. Prvaci Uže Srbije u disciplini kate pojedinačno postali su Jelena Damjanović u kategoriji Nade 96. godište i Danijela Jeličić u kategoriji 95. godište. Ivan Andrić u kategoriji Poletarci 2000. godište osvojio je drugo mesto i srebrnu medalju, a Marija Stefanović u kategoriji Starije pionirke 97. godište treće mesto i bronzanu medalju. Tijana Radojičić u disciplini kate pojedinačno kategorija Nade 95. godište zauzela je peto mesto. Svi takmičari su obezbedili plasman na prvenstvo države. Trener, profesor fizičkog vaspitanja Predrag Branković zadovoljan je postignutim rezultatima i poziva roditelje da decu uključe u sportske klubove, ali samo tamo gde postoji stručan pedagoško-metodski rad da bi se izbegli neželjeni efekti sportskog treninga, povrede i deformiteti.